Lijep pozdrav svima i dobrodošli u pregled sedmice. Donny van de Beek, novi fudbaler Manchester Uniteda. Zlatan Ibrahimović potpisao novi ugovor sa Milanom. Chelsea konačno završio transfer Kai Havertza. Nastavlja se drama Lea Messia i Barcelone. Iza nas je, možemo reći, nova uzbudljiva sedmica, vjerojatno će i svaka naredna biti takva. U ovoj sedmici odigrane su i neke zanimljive utakmice, a više o svemu tome kao uvijek u nastavku. Arsenal i Liverpool su ove sedmice odigrani finale engleskog Community Shielda. Nakon prvih 90 minuta rezultat je bio 1-1. Pogodak za Arsenal zabio Aubameyang, dok je pogodak za Liverpool zabio Minamino. Arsenal je bio bolji u izvođenju penala, pa su tako podigli trofej Community Shielda. Ove sedmice započelo i novo izdanje UEFA-ine Lige nacija, međutim rezultate ćemo pregledati tek kada budu odigrane sve utakmice, dakle tek naredne sedmice. Sky Germany prenosi kako je Chelsea konačno završio transfer Kai Havertza. Havertz bi navodno ove sedmice trebao stići u London na ljekarske preglede, nakon čega će Chelsea Leverkusenu isplatiti 100 miliona eura. U suprotnom smjeru bi navodno na posudu mogao otići Malang Sar. Još jedan član Ajaxove zlatne generacije napušta taj klub. Radi se o Donnyu van de Beeku, koji ove sedmice prešao u Manchester United. Ajax je od prodaje van de Beeka zaradio 40 miliona eura, dok je van de Beek sa Unitedom potpisao ugovor na 5 sezona. Pomalo zaboravljeni James ili James Rodriguez, više nije ni bitno kako se kaže, karijeru će kako sada stvari stoje nastaviti u Evertonu. Rodriguez bi sa Evertonom trebao potpisati ugovor na 5 godina, dok će Real od ovog transfera inkasirati između 25 i 30 miliona eura. AS piše kako je Napoli ove sedmice odbio novu ponudu od Citya za Kalidou Koulibalya. Cityjeva ponuda je navodno iznosila 70 miliona eura, dok Napolitanci odbijaju protiv Senegalca ispod 80 miliona eura. Rješenje ove situacije mogli bi očekivati tek u narednim sedmicama. Još jedan Brazilac je ove sedmice stigao na Emirates. Radi se o Gabrielu Magalhaesu, koji u Arsenal stiže iz Lila za 28 miliona eura, a sa topnicima je potpisao ugovor na 5 godina. Vedadu Ibišoviću na kraju ove sezone istekao ugovor sa Hertom iz Berlina. Iako su svi očekivali kako će Vedo napustiti Njemačku, on ipak ostaje u Njemačkoj. Ibišović ove sedmice je potpisao jednogodišnji ugovor sa Šalkeom, a plata koju će primati u Šalkeu iznosi skromnih 100.000 eura. Naravno, to i nije baš skromna cifra, ali je Bišević izjavio kako će kompletan iznos svoje plate donirati u humanitarne svrhe. Lucas Torreira bi u narednim danima trebao napustiti Arsenal. On je navodno jako blizu posudbe u Fiorentinu, koja bi tu posudbu platila 8 miliona eura, te će ga nakon toga imati pravo i otkupiti za dupli iznos te cijene. Brat Higuaina ove sedmice i definitivno potvrdio kako Gonzalo naredne sezone neće odnositi dres Juventusa. Higuain je primio dosta ponuda, a trenutno se čini kako bi on mogao pojačati Inter Miami. Klub Davida Beckhama mu navodno nudi najbolje uslove uz ugovor do 2022. godine. Arturo Vidal bi se uskoro trebao rastati sa Barcelonom. Još uvijek nije poznato da li će to biti besplatan transfer ili će Barcelona dobiti neki skroman iznos, ali je jasno kako će Arturo Vidal karijeru nastaviti u Interu iz Milana. Milan je ove sedmice doveo igrača koga u Italiji već duže vrijeme nazivaju novim Andrea Pirlom. U pitanju je 20-godišnji Sandro Tonali, koji ove sedmice postigao dogovor sa Milanom, a Milan je u utrci za Tonalija pobijedio svoje gradske rivale Inter. Ali najbolje vijesti Milanu su navodno vezane za Zlatana Ibrahimovića. Ibra je ove sedmice potpisao novi ugovor sa Milanom, pa će tako u tom klubu ostati i narednu sezonu. Navijači naravno sada očekuju Ligu prvaka, a možda i neki trofej. Ivan Rakitić nakon jako uspješne 6-godišnje epizode u Barceloni vraća se u Sevilju. Rakitić je napustio Barcelonu za samo 1,5 miliona eura. Barcelona može zaraditi dodatnih 9 miliona eura uz eventualne bonuse, a Rakitić je sa Sevilljom potpisao ugovor do 2024. godine. Prema pisanju nizozemskih medija, dva igrača nizozemske reprezentacije bi uskoro trebali postati igrači Barcelone. Radi se o Wijnaldumu i Depayu. Oba fudbalera imaju još samo godinu dana ugovor sa svojim klubovima, što ove transfere čini izuzetno izvjesnim. Barcelona će navodno Wijnalduma platiti 10 miliona eura, dok su za Depaya spremni izdvojiti oko 30 miliona eura. Ove sedmice nastavila se i drama Leo Messi. Nakon što je većina medija cijelu sedmicu tvrdila kako Leo Messi više neće obući dres Barcelone, sada sve više medija prenosi kako Messi ostaje u Barceloni. On bi se navodno uskoro trebao i oglasiti te potvrditi da ostaje u katalonskom klubu još ovu sezonu. Šta je u svemu ovome istina, zaista je jako teško procijeniti, ali je jasno, drama se nastavlja i u narednim danima. To bi bilo to što se tiče pregleda sedmice, idemo sad pogledati tko je to igrač sedmice. Za igrača pregleda sedmice ste odabrali Kingsleya Coman-a, koji je svojim pogotkom donio titulu Lige prvaka Bayernu. Za novog igrača sedmice kao uvijek možete glasati u komentarima te lajkovati komentar ostalih osoba, a idemo sada na centralno pitanje. Da li će Messi napustiti Barcelonu? Ove sedmice glasanje učestvovalo 1146
glasača, 69% glasača smatra kako će Messi napustiti Barcelonu, dok se 31% glasača ne slaže s tim. Situacija je još uvijek neizvjesna, a centralno pitanje za narod sebi su glasi. Da li će Milan napokon ostvariti plasman u Ligu prvaka? Link za glasanje kojeg imate u deskripciji, glasati možete do narednog da si naredni put gledamo, dodam se čuvajte i veliki pozdrav!